Neka ovaj mjesec, braću moja draga, bude liječenje naše duše sa kuranskim mehlemom. Mi mora da znam, braću moja draga, da je nemoguće usrećiti ljudsku dušu osim Allahovim govorom. Kaže Allah Đelešanhu, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. Ko bude okrenuo glavu od moje knjige, teškim će životom živjeti. Obrnuto tome, teškim će životom živjeti ko okrene glavu od Allahove knjige. Ko okrene glavu od Allahove knjige, kakvim će on životom živjeti? Lijepim i lagodnim životom. 1+1. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ko stavi Kur'an sebi kao voditelja, da ga vodi, vodič, on će ga odvesti u odvesti ga u džennet. A koga stavi, kaže, sebi za leđa, u kom te ne radi po njemu, ne čita, ne živi, on će ga odgurati ga u džehennem. Jedne prilike, Omer je putovo i na putu ka Meki sretni svog namjesnika iz Mekke. Kaže, gdje ćeš ti? Ti si mi namjesnik u Mekki, bolan, kud ćeš ti? Pa im ostavio sam zamjenik. Kaže, koga si ostavio? Što bi rekli ono krajišnicu, koga? Kaže, ostavio sam jednog čovjeka koji zove se Ibnu Ebi Ebza. Kaže, Omer, ko je sa to ja rab? A ovaj namjerno kaže, pa to je Omer bio jedan rob, kaže, oslobodili ga, kaže, i sad taj oslobođen rob, ja ga ostavio kaj dol da on namjesnik. Znači, šta znači namjesnik? To vam isto u današnje vrijeme guvernir. U njegovom gradu se ne smije ništa bez njega dešavati. Stanovnicima Mekije da ostaviš čovjeka, kaže, ja je ostavio, on im dole šefira. I Arab kaže, Mekelijama, Kurešijama, Mekka, dole, Harem i sve živo njemu povjerio. Ja kaže. Kaže, Omer, ima jedna stvar. Kaže, on dobro poznaje Faraid, kaže, i Hafize Kur'ana. Omer se odmah smirio. Kaže, ja sam čuo vašeg poslanika, alejhi selam, da kaže, doista Allah ovom knjigom, Kur'anom, uzdiže, kaže, jedne ljude. Već kako je ovog čovjeka uzdigo? Bio oslobođen rob, postao guvernir Mekke. Nije guvernir New Yorka, jer u nas to nema nikakve vrijednosti. Guvernir Mekke. Ali kaže, isto tako čuo sam poslanika, kaže, Allah ovom knjigom ponižava neke ljude. Ko ostaje Kur'an, Allah će ponizati. Pa pokušajte Allah dao svako dobro u onim satima pred iftar kad ajde kažemo, insan ima slobodnog vremena, došao iz posla, očekuje iftar, uvedite sebi u praksu pola sata, sat vremena, ako možete sa ženom i djecom, čitajte privod Kur'ana. A čitajte na način, svaki ajde pročitajte i kažite svojoj djeci i vama, svako, šta smo naučili iz ovog ajeta? Hajde vidimo, šta nam ovaj ajet kazuje? Moću sam čitati nakon da kažeš, e, Boga mi, ko što je došao na jedan, pročitao Kur'an, uzu onako za heftu dana, pročitao, nemoj kaj da je Boga teš iko tumači vjeru. Pročitao sam i ja, sad taj Musaf, sve znam. Valla ja da ga upita čovjek, gdje nam nabruji 10 sura, sam naslove, od onih 114, ako bi nabruji, održi mi glavu. Ali nemoj kaže, više da mi ko išta priča o vjeri. On ne zna tefsir, on ne zna šta je derogiran, ne zna šta je derogirajući, ne zna šta je posebno, ne zna šta je... Ništa on ne zna. Kaj ja sam pročitao Kur'an, ne budem više ko tumači. Sad ja znam šta ima u Kur'anu. Pa odvojite vremena, ali odgojno, odgojno, sjedi sa djecom. Hajmo djece, učimo suru Hudžurat. Prvi ajet. Imamo tu pored sebe tefsir Ibn Kesir, ako nam šta zapni. Šta sine, jer je Kur'an takav, ljudi. Nemojte misliti da je Kur'an neki bauk. Nešto, halo, ja ne znam čita Kur'an, kako... Nemojte jedni drugi ogovarati. Stop. Djeco, šta smo naučili iz ovog ajeta? Allah Dželšanu koji nas najviše voli nam kaže da jedni drugi ne odgovaramo. U tome je 100% sine nama hajr. Dok nam je to Allah zabranio. Idemo dalje. E tako se Kur'an uči. Allah Dželšanu nam kaže Tebarak ellezi bijedihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah je sve moguć. Hajmo sine da vam babu kaže šta znači sve moguć. A babo da i sebi kažeš. Ne postoji ništa što Allah ne može. Sine, kad si bolestan, Allah te može izliječiti. Kad imaš potrebu, Allah ti može tvoj problem riješiti. Kad hoćeš da budeš sretan, traži od Allaha, Allah će ti to da. I tako. A zašto? Allah je sve mogući. Tako se uči Kur'an. Ajet. Nek proučiš tako tri ajeta.
Zaustaviš se kod njih sa svojom ženom i djecom, naučite neke stvari, dosta, vallahi hajr. Imate predaja od ashaba, čak se neke pripisuju Abdullah ibn Omeru, da je 10 godina učio Bekaru. Arapi su imali tada inteligenciju hifza, da je on tu Bekaru za 2 dana mogu naučiti, garanciju da je. Ali kaže, mi smo učili 10 ajeta, da naučimo njihovo znanje, naučili da upraktikujemo, kad upraktikujemo sad idemo novi 10 ajeta i 10 po 10. Kad je naučio Bekaru nakon 10 godina, napravio, što bi rekao, slatku. Pa znači, braću moja draga, pokušajte tako živjeti sa Kur'anom. Svakako, pored sebe imajte tefsir ibn Kethira, pa neka kažete ženi i djeci, hajde ova sura iza zulzilat il ardu zilzilat, da nam pročitamo šta nam je ibn Kethir kazao. Pa se onda tako zaustavite. Ko uradi trun dobra, vidjet će ga. Ko uradi trun zla, vidjet će ga. I tako, tako se živi sa Kur'anom. Uopšte to ništa nije komplikovano. Allah Dželešanu je objavio Kur'an svima nama. Imaju neki ajeti gdje ćete vi zapijeti i reći, ovaj ajet zaokružiš, kažeš, ovo trebam pitati nekog šeha, hafiza, daju, nešto mi nije jasno. 100%. Mi daje najmanje oko nikako, nemamo pitanja iz Kur'ana. I odmah moraš znati da niko ne uči Kur'an. Ja vam garantujem da pročitaš jednom Kur'an sa razmišljanjem. 100 pitanja ćeš imati da postaviš nekom koga sretniš. Čekaj, ovaj ajet, vanjštinom ti njega ne mereš shvatiti, nemoguće. Dok ti neko pa tu je derogiran ajet. Alhamdulillah, nikako nisam mogu skonta. Što je ovaj ajet? Taj je ajet samo za poslanika, on ne važi za nas. Ali ti kad čitaš, naićeš na njega. I tako da, ali nas nikad niko ne pita o ajetima. Što znači, niko ne čita Kur'an. 1+1. Nema drugog objašnjenja. Ljudi da čitaju Kur'an, moraju imati nejasnoće o Kur'anu. Moraju. Ako čita lagano, ali jednostavno, znači ljudi ne čitaju Kur'an.